Iza Barskog izviđačkog odreda 24. novembar su brojne aktivnosti i projekti, a unazad 45 godina koliko postoji, razvio se na temeljima stvorenim u bivšoj Jugoslaviji i vrijednostima od kojih se mnoge ogledaju i u nekadašnjem omiljenom prazniku mladih generacija 25. maju. Mnoge generacije izviđača u našem gradu sa posebnom pažnjom su proslavljale 25. maj, dan mladosti, praznik koji se obilježavao u svim bivšim zemljama Jugoslavije. Danas sam bio u prilici upravo da na ovaj svojevrsan praznik razgovaram sa izviđačima izviđačkog odreda 24. novembar, da prije svega sumiram utiske jedne prije svega izazovne kalendarske godine iza nas. Izviđačke odrede 24. novembar u pandemijskoj 2020. godini napunio je 45 godina, ali nije organizovana centralna proslava jubileja zbog zdravstvene situacije. Uprkos tome, nisu izostale brojne aktivnosti i projekti, među kojima i uređenje pješačke staze na Volujci, a trenutno rade i na uređenju nove. Narednih dana ćemo biti u prilici da propješačimo još jednom novom markiranom pješačkom stazom koju upravo vrijedni izviđači ovih dana pripremaju za sve nas u Baru. Predsjednik opštine Bar Dušan Rajičević obećao je dalju podršku barskim skautima za koje je prioritetan problem obezbjeđenje prostora. Raduje prije svega činjenica da skautska organizacija našega grada je de facto jedna od najaktivnijih u okviru samog Saveza izviđača Crne Gore i da sve one aktivnosti koje će se sprovoditi u narednom periodu će biti podržane sa nivoa lokalne uprave kao što su bile podržane i u 2019. i 2020. godini. Podrška lokalne uprave za barske izviđače je uvijek bila dragocjena. Konkretno smo se dogovorili da sporazum koji već imamo sa opštinom obnovimo, da se vide način kako bi mogli da obezbijedimo trajno rešenje za naše prostorije. Iznijeli smo naše planove u narednom periodu. Nažalost, stazu nismo mogli da promovišemo na današnji dan, ali nadam se da ćemo neki drugi dan to uspjeti da realizujemo. Još jednom hvala gradonačelniku i naravno lokalnoj upravi koja nas u svim našim akcijama maksimalno podržava. Izviđači su zadovoljni što su i u otežavajućim okolnostima koje je nametnula pandemija bili veoma aktivni. Za vrijeme ove korone mnogo što se dešavalo, ali mi izviđači smo ostali aktivni. Mnogo takmičenja online, YouTube kanal i mnogo što se lijepo dogodilo. Htjela bih da kažem za jedno takmičenje što se dogodilo proljeće prošle godine 2020. koje je trajalo 3 mjeseca i bilo je jedno od jako dobrih i veoma kreativnih takmičenja i htjela sam da čestitam svim tim pobjednicima na kojim sam i ja pobjedila. Nova pješačka staza na čijem uređenju rade barski izviđači napravljena je još 30. godina prošlog vijeka kako bi stanovnici zaljeva i polja u vrijeme plavljenja rijeke Rikavac mogli stići do administrativnog centra na Starom pristanu. Staza koja će biti promovisana do početka turističke sezone vodi od tunela Rikavac do nekadašnjeg pristana, a decenijama nije bila u funkciji.